73-godišnja žena zadobila je povrede ruke u saobraćajnoj nezgodi koja se oko 20 časova dogodila u Karađorđevoj ulici u Sremskoj Kamenici. Nakon zbrinjavanja na licu mesta, hitna pomoć prevezla je povređenu u urgentni centar na dalju dijagnostiku. Dva muškarca povređena su u nezgodi koja se oko 20 časova i 45 minuta dogodila na uglu Futoškog puta i Kneza Miloša. U pitanju je muškarac star 64 godine koji je zadobio kontuzijnu povredu grudnog koša i abdomena i muška osoba stara 25 godina sa povredom podkolenice. Obojica su nakon inicijalnog pregleda upućeni na dalju dijagnostiku. Lekarska ekipa hitne pomoći intervenisala je juče i na poziv policije oko 12 časova i 50 minuta kod Žeželjevog mosta kada su konstatovali smrt muškarca čije telo je izvučeno iz Dunava.